Policijski službenici Policijske uprave Novi Grad sinoć su pronašli beživotno tijelo žene inicijala EM u Bosanskoj ulici zbog osnova sumnje da je izvršeno krivično djelo ubistvo. Uhapšena je osoba inicijala AB. Ljekari su utvrdili da je smrt nastupila nasilnim putem pred njihovim maloljetnim djetetom. Ubica je sa sinom pobjegao u svoj stan u Hrastom gdje ga je specijalna policija uhapsila i spasila dijete. Osumnjičeni za ubistvo je i ranije osuđen zbog nasilja u porodici. Podsjetimo, od 2015. godine u Bosni i Hercegovini je ubijeno 56 žena, što se može okarakterisati kao femicid. Javnost u Bosni i Hercegovini je uznemirana novim slučajem femicida, odnosno da je žena odluku da napusti partnera nažalost platila životom. Ministarstvo pravde, Ministarstvo rada i socijalne politike i Služba za socijalni rad još uvijek se nisu oglasili. Tokom dana osumnjičeni će biti predat tužilaštvu. Vuk Vasović, BHT1, Sarajevo.